Rezultati utakmica sedmog kola opštinske fudbalske lige: Mlava Vukovac 98-2-2, Vrelo 1-9-7-1 Laznica 3-2, Homolja Celište 2-0, Sloga Borac 0-5, Polet Suvi do budućnost 6-0 i Bliznak Medveđica Zvezda 3-2. Posle odigranog sedmog kola rezultati na tabeli: fudbalski klub Homoljac prvi sa 19 bodova, sledi Vukovac sa 18, treće plasirani Polet iz Suvog Dola sa 16, Osnovnica je četvrta sa 12 bodova, isto koliko ima i Milatovac. Sportsko-futbolsko udruženje Vrelo 1971 iz Milanovca je šesti sa 9 bodova, sedmi je Bliznak iz Medveđice takođe sa 9, po 7 bodova imaju Vukovac i Selište, 6 bodova ima fudbalski klub iz Laznice, Mlava iz Ribara ima 3, isto koliko i Sloga iz Jošanice, a 13. plasirani i posljednji na tabeli u ovom trenutku sa jednim bodom fudbalski klub Zvezda iz Izvarice.